Nakon raspisivanja lokalnih izbora počele su i predizborne aktivnosti stranaka u Šidskoj opštini, a predata je i prva lista Srpske napredne stranke Aleksandar Vučić. Nakon predavanja liste opštinskoj izbornoj komisiji izjavu je dao poverenik opštinskog odbora Srpske napredne stranke u opštini Šid Predrag Vuković. Zahvaljujem se prvo svima koji su dali potpis za ovu našu listu. Aleksandar Vučić, Srbija pobeđuje. Broj od 1200 potpisa koji smo donijeli dokazuje snagu Srpske napredne stranke Šidu. 24. aprila se vidimo na izborima gdje ćemo ubedljivo da pobedimo. Ja sam to ponovo kažem. Pobjeda je sigurna, jedina razlika koja će da bude upitna. Predaj liste Srpske napredne stranke Aleksandra Vučića kandidatima za odbornike u opštini Šid prisustvovao je i Stevo Marušić, član izvršnog odbora stranke. Želimo samo da kažemo da nakon izbora, nakon 24. aprila snažno idemo u reforme, radit ćemo na podizanju životnog standarda, radit ćemo na boljem životu kako građana Šida, tako i cele Srbije. Srbija pobeđuje, Aleksandar Vučić lista je lista ljudi koji znaju, koji su vodili i koji će voditi Srbiju ka evropskim tokovima, ka civilizovanom društvu i ka boljem životu. Lista je kompletna sa 39 kandidata za odbornike Skupštine opštine Šid, a danas je proglašena od strane opštinske izborne komisije.